Da li smo od nogometa vidjeli baš sve? Očigledno nismo, jer u Bosnu i Hercegovinu i Sarajevo stiže mini nogomet, kombinacija futsala i klasične igre koju svi volimo. Smotra najboljih selekcija Evrope, među kojima će biti i naša, s dobro poznatim imenima poput Ibričića, Zebe Bekrića i drugih majstora, održat će se u sarajevskoj dvorani Mirza Delibašić od 1. do 8. juna. Svi ste pozvani, a za one koji ne mogu doći, tu su prijenosi utakmica BH reprezentacije samo na BHT1.